Poštovani gledalci, krećemo sa pregledom štampe. Prije nego što predstavimo naše goste i krenemo da komentarišemo naslove, pročitat ćemo ih. Danas Pobjeda piše, Medenici zadržavanje do 72 sata u kliničkom centru čeka odluku specijalnog tužioca. Ministarstvo vanjskih poslova i odlazeći resorni ministar još jednom obrukali državu, objavili da je Crna Gora prekinula diplomatske odnose sa Rusijom, pa se naknadno izvinjavali. Negativan uticaj programa Evropa sad na financije opština, a u februaru i martu prihodi manji za 3 miliona eura. Greške u zadacima nadležni pravdaju međunarodnom praksom. To su neki najvažniji naslovi u Pobjedi. Vijesti danas pišu čuvarka pravde ili članica mafije. Preko zloupotrebe zakona do 100.000 eura od početka godine do 13. aprila Agenciji za zaštitu ličnih podataka i slobodan pristup informacijama stigla 3.491 žalba. Izbjegnuta blokada povećanja penzija, veći ček u junu. To su vijesti sa naslovnice vijesti. Marko, šta ima kod tebe? Dnevne novine dan također na naslovnici gospođa Medenica u žiži javnosti od DPS čuvara biračkih kutija do samog vrha pravosuđa. Potom građani privreda u 2021. godini izdašno pomagali biznis firmi bliskih DPS-u. Vlasnicima mini hidroelektrana potrošači dali 6,55 miliona eura. Peruničića sumnjiče za prisluškivanje funkcionera DF-a. Večernje novosti, opasna igra Kurtija, pripremaju alibi kako bi udarili na sever. To je na naslovnici večernjih novosti, politika. Aktualna Ukrajina, isporuka naoružanja Prištini, prijetnja bezbjednosti regiona, raketni udar Londona na međunarodno pravo. Naoružanje se i kod nas dijeli, ali krenut ćemo sa aktualnostima u Crnoj Gori. Evo, prije nego što krenemo, predstavit ćemo naše goste. Sa nama ovoga jutra je gospodin Petar Drašković. Dobro jutro. Dobro jutro. Član Demokratskog fronta i sa moje desne strane predsjednik Hrvatske građanske inicijative Adrijan Vuksanović. Dobro jutro i vama i dobrodošli. Dobro jutro i hvala na pozivu. Hvala vama što ste sada zvali. Gospodine Draškoviću, kako vi vidite ovo istraživanje agencije Mina i CEMIA? Pa što se tiče priče o izborima, naravno ona se naslanja na onu priču koja je stav Demokratskog fronta. To je formiranje tehničke vlade koja bi pripremila neke naredne izbore time što bi učinila sve da ti izbori budu prvi fair i pošteni izbori. Također imamo situaciju da priča o manjinskoj vladi koja je evo, aktuelna, govori o tome da ona nije izašla izborne volje naroda i da ona u suštini predstavlja ono što nisu glasali građani 30. augusta 2020. godine. Mi imamo situaciju da ova priča o tehničkoj vladi je mjera koja treba da bude racionalno rješenje svih na političkoj sceni time što bi pripremila prve izbore koji bi bili konačno slobodni. Imamo situaciju da 30. augusta oni nisu bili slobodni, ali je narod odnio pobjedu upravo zbog toga što su promjene bile neophodne. I promjene su došle zbog toga što 30 godina smo imali vlast koja je bila takva kakva jeste. Ima posljedice koje imamo danas u ovim aktualnim dešavanjima vezano za gospođu Medenicu, za razne afere koje su bile tu, za situaciju da praktično kriminalna organizacija koja je vladala toliko vremena pokazuje sve svoje negativne strane do dana današnjeg vezano za Crnu Goru i za veliki minus u koji je Crna Gora ušla u svake prirode, znači ekonomske, finansijske, društvene, socijalne, bilo koje druge. I manjinska vlada o kojoj mi govorimo nije ona mjera koja bi riješila probleme u Crnoj Gori, jer vidimo da praktično ona već donosi probleme. U samim pregovorima, u samim dogovorima, oni koji bi činili tu manjinsku vladu, imamo svađe, razmirice, jednu poplavu informacije na javnoj sceni koja govori o tome da oni ne mogu da se dogovore do dana današnjeg. Znači, dogovora već nema toliko vremena, a priča se da je to neka mjera koja donosi rješenje problema. I, na primjer, prije svega se isključuju oni koji su odnijeli pobjedu 30. augusta na izborima. Prije svega Demokratski front koji je bio nosilac one pobjede i liste za budućnost Crne Gore koja je donijela praktično jedno novo lice Crne Gore, a sa druge strane imamo situaciju da se ona isključuje iz bilo koje priče. Po nama je rješenje da naravno izbori će biti, svakako to nije sporno, ali da tehnička vlada pripremi uslove i način kako će da se ti izbori u nekom doglednom vremenu održe. Danas je sjednica glavnog odbora SNP-a donijeće stav o učešću SDP-a u novoj vladi. To piše Pobjeda. Međutim, na prethodnoj sjednici glavni odbor SNP-a
Kazao je da je donesen zaključak da bi za njih bilo neprihvatljivo da SDP i SD budu u vladi. Upravo se o tome govori, znači vezano za konstituente te neke takozvane manjinske vlade. Ona govori o tome da bi u nju ušli ljudi koji su i partije koji su izgubili izbore 30. augusta. Kako je vaše mišljenje? Da li mislite da će SNP prihvatiti učešće SDP-a u vladu? Pa, pazite, Socijalistička narodna partija, po meni, moje mišljenje je da je pošla na neki put bez povratka. Znači, kakva će biti njihova odluka, apsolutno ne znam, to će biti na građanima da prosude kad ona bude donijeta, ali u suštini Socijalistička narodna partija, znate, imala je svoj slogan koji je bio časno. Sad, da li će biti ta odluka časna, to ćemo da vidimo. Mislim, sami će da procijene građani. Ali ono što sigurno znam je da ta priča koja se dešava i gdje se donosi neka odluka koja je suprotna volji građana na izborima, znate, to je malo diskutabilno sa te strane. I u suštini, mislim da to nije politika koja je bila politika izvorna Socijalističke narodne partije. Znate, osnivač Socijalističke narodne partije je bio gospodin Omir Bulatović i ja ne vjerujem da bi on učinio takvu jednu stvar, da donosi odluke koje su suprotne na neki način principima politike SNP-a, a pogotovo volje naroda na izborima koja je bila istorijska. Gospodine Draškoviću, da li ste vi saglasni sa gospodinom Vuksanovićem? Pa što se tiče odlazeće vlade koje je u tehničkom mandatu, o tome je govoreno toliko puta, tu je bilo toliko manjkavosti da bi pričali jedno tri emisije vezano za sve manjkavosti, negativnosti vlade. Mislim, situacija je takva da nisu napravljene nikakve koraci u bilo kojim reformama na pravi način. Znači, nemamo čišćenje svih onih mehanizama koje je imala prošla vlast u današnjem državnom sistemu, pa imamo situaciju ovo samo vezano za sudstvo. Konkretno, opet se vraćamo na ovaj primjer gospođe Medenice, gdje je praktično sudstvo i dalje pod kapom Demokratske partije socijalista. To je i dalje jedno kriminalno sudstvo koje ima sve poluge nekadašnje vlasti za funkcionisanje bez ikakvih promjena koje bi došle do situacije da govorimo bilo kakvom nezavisnom sudstvu. I situacija dolazi do toga da praktično kontinuitet onoga što je bilo nekada za 30 godina osjećamo i danas u svim praktično porama vlasti. I situacija oko ove manjinske vlade govori o tome da situacija je takva da mnogi mehanizmi bi se opet prelili na neke druge, da kažemo, državne sisteme, neke druge forme, što naravno nije prihvatljivo ni građanima, ani potrebama ove zemlje koja treba da ide dalje, da ide ka reformama, da ide ka nekim boljim danima. I gdje govorimo o SNP-u, meni se čini da situacija ide ka tome da bi SNP učinio nešto što je po volji gospodina Vuksanovića i ljudi koji bi praktično participirali ili bi bili dio te takozvane manjinske vlade, a nama, generalno građanima, treba nešto što bi donijelo pomirenje, što bi donijelo mir, stabilnost, neku novost i praktično situaciju da imamo nove stvari i nove reforme u Crnoj Gori koje bi stvarno donijele promjene, a ne nešto što bi bilo bilo kakvo kontinuitet ili bilo šta što bi posjećalo na neke nekadašnje sisteme, nešto što je bilo prije. Što se tiče ocjena vezano za sve međunarodne institucije, u dobrom dijelu se govori o tome da upravo korupcija, kriminal, situacija u tome da imamo mnoge manjkavosti u bankarskom, finansijskom sistemu, da sve je gora situacija i društvena. Imamo svjetsku krizu koja govori o tome da su sve veće cijene, sve je skuplji život praktično i Crnoj Gori i u samoj Evropi. Prema tome, zbog toga, zbog jedne teške situacije na međunarodnom i na domaćem planu, nama treba što prije da imamo neke promjene koje bi odgovorile svim onim nadolazećim negativnostima i onome što je problem trenutno u Crnoj Gori, a to je da treba da imamo bolji život u Crnoj Gori. Bolju situaciju koja bi odgovorila svim nadolazećim negativnostima i nadolazećim problemima koji su sve veći i veći. Već par puta smo kroz razgovor pomenuli ovu aferu Medenica. Kako komentarišete aferu i šta su vaše očekivanja? Kakav će biti epilog konkretno ovog slučaja? Gospođa Medenica je praktično bila, da kažem, taj sudski krak kriminalne organizacije bivše vlasti. Ona je bila ta koja je bila pokrivalica za sve one velike afere koje je bivša vlast, odnosno Demokratska partija socijalista na čelu s Milom Đukanovićem radila. Ona je, kao što znamo iz ove Sky komunikacije njenog sina Miloša Medenice, mnogo znala i ima njih sve u šaci, kako tamo piše u toj komunikaciji, što znači da ona mnogo zna.
I situacija je takva da je upoznata sa svim onim velikim aferama, između ostalog afera Telekom i tako dalje, mnoge velike afere, što bi trebala da na kraju dođemo do toga da kaže sve ono što zna. Ima sada priliku da apsolutno sve kaže, da upozna organe nadležne i javno sa tim šta je to što se dešavalo, da sve živo mi saznamo i što pričamo toliko puta vezano za sve one kriminalne aktivnosti i da konačno to se kaže, da konačno to bude na neki način jasno svima. S druge strane, da kaže šta se to dešavalo u takozvanoj aferi Državni udar. Ona ima priliku da kaže kako se to pakovalo Demokratskom frontu i liderima Demokratskog fronta i kako je ta farsa uopšte rađena, prije svega od tužilaštva, specijalnog državnog tužioca Katnića, vrha bivše vlasti, gospodina Mila Đukanovića, predsjednika Crne Gore, pa sve do sudskih instanci. Šta se tu dešavalo? Imamo situaciju da neki od provjerenih ljudi, kao što je, po znacima navoda, provjerenih, kao što je gospođa Medenica, te bivše vlasti, sada dolaze u situaciju da su sami. Evo, ona sad završava iza rešetaka, niko o njoj ne brine, a gospodin Milo Đukanović puši cigaru, veseli se i praktično na neki način slavi njeno hapšenje i stavljanje u zatvor. Tako da je ta situacija vrlo jasna. Moramo saznati šta se to dešavalo. Iz te komunikacije njenog sina, iz svih ovih afera, jasno je da je tu bila jedna organizovana kriminalna aktivnost koja je bila na štetu čitave Crne Gore. Imamo jednu ekonomsku temu, negativan uticaj programa Evropa sad na financije opština u februaru i martu. Prihodi manji za 3 miliona eura. I zajednica opština traže da se hitno iz budžetske rezerve uplate nedostajuća sredstva opštinama i da se u buduće uplaćuju na mjesečnom nivou. Kako vi komentarišete ovaj program Evropa sad i da li ste očekivali da će ovoliko negativno uticati na opštinu? Mislim da se sa programom Evropa sad svakako ušlo neorganizovano i ušlo nesigurno, jer finansijski sistem Crne Gore je dosta nestabilan i dosta praktično neobezbijeđen sa svim prihodima koji su potrebni. Imamo mi situaciju da su mnoge međunarodne organizacije koje se bave finansijskim poslovima rekle da, znate, Evropa sad može, ali treba da obezbijedite prihode za to. Što je ovako malo vrlo čudno, jer ako nemate prihoda za određeni program, onda ne možete da ga sprovedete u djelo. I pitanje je koliko zaista Crna Gora ima financija do kraja da ispuni ovo kao neki aranžman čak i na godinu dana, ne dalje. Tako da situacija vezana za taj program, ne znam koliko može on uopšte da traje u ovoj situaciji vezano za vrlo tešku financijsku problematiku u Crnoj Gori i koliko će Crna Gora moći to da izdrži. A sa druge strane, imamo opet probleme od toj neorganizovanosti gdje imate sad situaciju da, evo, opštine imaju manje novca, da možda ne primaju svi isto platu, da možda nije svakome isti procenat po programu Evropa sad priče. Tako da ne znam šta može to donijeti osim situaciju da i dalje imamo neku nestabilnost. I to govori opet o toj nekoj tromoj funkcionalnosti te, evo sada, odlazeće vlade koja nije ispunila sve ono što su građani tražili od nje.